država nas. No pre nego što kažem... Na planu godišnjih aktivnosti u regionalnoj privrednoj komori odvijaju se aktivnosti u tri smera. Prva je vezana za edukativni deo, druga se odnosi na povezivanje privrednih subjekata i treća je inicijative javne rasprave i da kažemo predlozi za nove zakone i propise. Obuke koje se tiču knjigovodstva, zatim koje se tiču kvaliteta, sistema kvaliteta, verovatno ćemo ići i na obuke jezika i razmišljamo o tome da ovaj segment bude jedan od sastavnih delova zbog jačanja kapaciteta malih i srednjih preduzeća. Onaj drugi segment koji sam spomenuo, povezivanje, odnosi se na aktivnosti vezane za organizovanje i učešće na sajmovima. Tu se pre svega misli na Novosadski sajam u maju, zatim na Subotički međunarodni sajam u junu, zatim na Bečki skup koji će biti isto tako u maju i pripreme za sajam u Celju koji će biti u septembru mesecu. Ovaj treći segment obuhvata i ovo što je tema ovih 3-4 dana kada se odmori, jeste javne rasprave i inicijative po određenim temama, materijalima, događajima, situacijama u privredi. I zbog toga danas imamo čak 4 odbora, juče je bilo 2, sutra će biti 3, tako da završamo u 3 dana 9 odbora koji treba da daju neku svoju ocenu o situaciji privrede krajem 2012. i neke ocene o tom šta je nas čeka u 2013. godini. Neminujem da se tu mora poći od toga da je privredni ambijent, stanje u državi, javni sektor i sve to vrlo značajno za kreiranje početka godine. Mi već sada znamo da situacija neće biti ni malo lakše nego prethodne godine, već podaci za januar mesec pokazuju da je pad industrijske proizvodnje u regionu nastavljen i on je u odnosu na januar prethodne godine 2,1 u odnosu na, znači, januar prethodne godine. Međutim, ako tome dodamo dva najznačajnije segmenta u okviru industrijske proizvodnje, to je prerađivačka industrija, tada je pad industrijske proizvodnje kod prerađivačke industrije 4,1%, a prehrambena industrija kao najveće u prerađivačkoj industriji je čak 17,9%, što znači da se ozbiljno moramo upitati šta se to dešava već godinama u januaru mesecu. Ako se malo analizira broj radnih dana u januaru mesecu, tada se može doći do nekih zaključaka da svake godine sve manje dana se radi. Ili zbog praznika, ili zbog nekih drugih stvari, ali uglavnom svaki januar je sve problematično što se toga tiče. Što se tiče onog drugog dela, to je taj deo vezan za robnu razmenu. Moram da kažem da je prošla godina završena otprilike kao i pretprošla, da su strane investicije pomogle da, znači, nivo robne razmene ne bude manji, iako je pad industrijske proizvodnje. I to je, znači, učinilo da to ostane isto. Što se tiče januara meseca, nema. Tu postoje podaci za izvoz i uvoz u januar meseca, ali oni nisu nikakav refer za sada, jer je jako mali period da bi se moglo donositi neka ocena. Ono što bi u celoj ovoj priči trebalo još istaći jeste ono što će svi odbori raspravljati, znači, u okviru svojih tematskih tačaka. Na primjer, odbori za preduzetnike raspravljat će informaciju o stanju malih i srednjih preduzeća prema aktu o malom biznisu. Akt o malom biznisu je najznačajniji akt u Evropskoj uniji koji reguliše odnose između malih i srednjih preduzeća i primjenjeni normativi na našu stvarnost pokazuju, a to je inače radila Evropska komisija i OECD, pokazuju da mi imamo nekoliko stvari koje moraju raditi. Znači, mora doći do daljeg jačanja kapaciteta malih i srednjih preduzeća. Država mora učiniti. Znači, to jačanje polazi i kroz momenat obezbeđivanja sredstava, kroz momenat edukacija, obuka i slično. Zatim, druga stvar koja je tu jako značajna jeste da se mora ubrzati stečajni postupak. Mala preduzeća brzo niču, ali brzo i propadaju, nažalost. Međutim, sistem koji je uspostavljen kod nas, naše pravosuđe, dosta je to odužen, taj postupak stečaja. Kada bi trebalo vidjeti ili to rušiti da bankrotira, ili da se transformiše i da startuje. Treća preporuka koju je dala ova Evropska komisija jeste preporuka vezana za jačanje mreže poslovnih inkubatora.
Znači, da pre nego što uđe u život malo preduzeće, mora prvo da bude jednu, dve ili tri godine u inkubatoru, znači pod određenim režimom kako bi uspjela da sebe stavi na noge. Posle toga značajna mera je i neki novi vidovi ekonomije, to je takozvana, vi ste to svi čuli, zelena ekonomija. Zatim tu su značajni i segmenti koji se odnose na inovacije, koje su jako malo zastupljene. I ono što je jako značajno jeste da Evropska komisija potencira na finansiranju preduzeća, znači ženskog preduzeća. To je nešto što je sad, ajde da kažemo, nešto što je vrlo značajno u Evropi i to je nešto što je se pokazalo da je u malom biznisu u Srbiji jako malo zastupljeno. Pored ovog momenta, na drugim odborima će se raspravljati konkretno na odboru za poljoprivredu o samom stanju poljoprivrede, pre svega ratarstva, kako zasajati proizvodnju u ovoj godini, kako obezbediti dodatna sredstva, šta učiniti da država ispuni svoje obaveze po osnovu subvencija, šta učiniti da ispuni stare obaveze, kako pokušati da se taj zakup poljoprivrednog zemljišta uradi i na drugačiji način, ne samo u smislu licitacija, jer tada mali poljoprivrednici nemaju šanse da dobiju zemlju. Pored toga, na drugim odborima će biti pitanje, na primjer, odbor za kvalitet, pitanje dana kvaliteta koji će se održati početkom juna, gde će ceo dan biti jedna manifestacija vezana za kvalitet. Na nekim odborima se raspravljaju i druge stvari, na primjer, odbor za građevinarstvo, tema problem građevinarstva u državi i u regionu, zatim onom koji se tiče tekstila, kože, obuće, jeste problem tekstilne industrije, problem svih onih problema koje imaju, znači nelojalne konkurencije, pre svega zbog dolaska robe sa istoka, i to su, kažem, teme koje treba da na kraju rezultiraju inicijative sa kojima bi se preko upravnog našeg odbora išlo prema višim organima, znači prema državnim organima, vladi i ministarstvima. Pomenuli ste lošu poziciju tekstilne industrije, koliko tu, a i na ostale segmente privrede utiče i siva ekonomija. Siva ekonomija je vrlo značajan problem i ona utiče na sve segmente proizvodnje, međutim, nažalost, na najosjetljivije, kao što su koža, tekstil, utiče na trgovina, utiče najviše. Zašto? Zato što je baš najviše pod udarom zemalja sa istoka, znači Turske, Kine, Indije, gde se dolazi do ja bih rekao, velikog uvoza. Država, nažalost, nema dovoljno snage da ima dobre vancarinske instrumente. Znači, mi jesmo se otvorili prema svetu, ali to ne znači da ne možeš imati sistem vancarinske zaštite koji bi pomogao da se te stvari reši. Dobre, sad u segmentu poljoprivrede samo, da li postoje egzaktni podaci koliki je efekat stvarni suše prošlogodišnje? Egzaktni podaci ne postoje jer je to nemoguće izračunati. Postoje ono što je računato u septembru mesecu, na nivou države se procenjuje oko 2 milijarde, na nivou Vojvodine oko 1 milijarda eura, na nivou regiona oko 190 miliona eura, međutim, pošto je to samo sirovina, ona ide u neke više faze koje se multipliciraju 2, 3 ili 4 puta, onda se pravi rezultati suše mogu videti tek kroz određeni niz vremenskih, da kažemo, meseci, kada vidimo šta smo u stvari mogli da izvezemo, šta smo u stvari mogli da proizvedemo. Tek će se onda videti šta je pravi efekt od suše. I produžetak afera sam nekom. I normalno. Da, najlepše hvala.